الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد iz Bulugana Rama došli smo do 19. hadisa u poglavlju Ezanu i Kametu ili 196. po ukupnom redu. Naravno, zavisno na koji se knjigu vraćamo, ima razlike u brojanju hadisa shodno rivajetima, kako i broji. Dobro, uglavnom, pred nama je hadis. Ostalo još nekoliko hadisa, ovi kraći, vezani za Ezan i Kamet. Pred nama je hadis od Malika ibn Huvairita. Pa kaže Ibn Hadžer, glavnom ovaj hadis znači govori o propisanosti učenja hadisa na putovanju. Wa an Malik ibn al-Huwairith radijallahu anhu kale, kale lana nebiju sallallahu alaihi wasallam, idha hadarati salatu fel jadim lakum ahadukum. Od Malika ibn Huwairitha se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam nama rekao, kada nastupi namaz, neka neko od vas prouči ezan. To je skraćeno na Ibn Hadžer i zato kaže nakon toga el hadith, što znači da ima tekst hadisa dodatni. Ahređehu seb'atu, to jest Kutubu Site i sedma knjiga Musned imama Ahmeda. Ovdje imamo novu graviju u hadis prije komentara, a to je Ebu Suleiman Malik ibn Huvairith Ibn Harith Lejsi. On je sa skupinom iz svoga plemena došao kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem trebao da ide na, u bitku na Tebuku. A skupina koja je došla sa Malikom ibn Huvairithom bili su mladići, omladina sličnih godina. Pa su proveli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem 20 noći. Pa kaže on, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže bio je rahim, rafiq, bio milostiv, blag, nježan, suosjećajan. Pa kaže, pa kada je vidio na i štekna ili ehlina, kada je vidio da smo mi, da čeznemo za našim porodcama, da nam nedostaju, وَسَأَلَنَا عَمَّنْ تَرَكْنَا فِي أَهْلِنَا, pa nas pitao o tome koga smo ostavili od naših porodica, nakon što smo ga obavijestili, rekao irđiju ila ehlikom, vrati se vašim porodicama, فَأَقِيمُ فِيهِمْ, i boravite kod njih, وَعَلِّمُوهُمْ, poučite ih vjeri, وَمُرُّوهُمْ, naredite im ono što treba da radi. Ovaj dio hadisa bilježi Buhari, Muslim, sva dva sahija, znači mutefekon alihi. A govori, znači, o ovaj dio baš govori o Malikom ibn Huvairithu, znači o, baš o događaju kada je on došao sa skupinom omladini kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uglavnom, Malik ibn Huvairith se poslije živio u Basri, preselio je 64. godine, kako navodi Ibn Abdul Bar u njegovoj biografiji, dok neki učenjaci ga tretiraju da je živio duže, dosta duže. Da je živio 94 godine, odnosno da je preselio, pardon, 94 godine u Hidžri. Znači, ogromna razlika između ovog. Znači, u jednom rivajcu spominje da je preselio 64. u drugom 94. 30 godina razlika. Uglavnom, Ibn Hadžer naginje stavu koji je spomenuo Ibn Abdul Bar i kaže da je to vjerodostojnije i ispravnije i naveo koji su učenjaci zauzeli taj stav da je to ispravniji kada je preselio. Uglavnom, ovaj hadis ovdje koji je naveden, Ibn Hadžer ga naveo u skraćenoj verziji. A u stvari tekst hadisa je sljedeći otprilike, a to je da je Malik ibn Huvairith, da on kaže, došao sam kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa skupinom svoga naroda, kaže, pa sam proveli kod njih 20 noći, a on je, kaže, bio milostiv i blag, pa kada je vidio da čeznemo za našim porodcama, rekao nam je,
Znači ovaj rivajet je drugačiji od onog prijethodnog. Rekao ga irđiju fekunu fihim, kaže vratite se pa budite kod svojih porodica, vanli muhum i poučite ih vjeri, vasallu i klanjajte, vajda hadarati salatu, pa kada nastupi, kaže namaz, fel jedin lekum ehadukum, neka neko od vas prouči jezan, vali je ummekum ekberukum, i neka vas predvodi, neka imam bude onaj koji je najstariji od vas. Ovo je, ovaj rivajet je došao kod Buhari u njegovom sahihu. Dok naš imamo isti ovaj hadis, malo drugačijim rivajetima, u nekim riječima. Sad ovdje postavljam pitanje, dobro, gdje se ovdje spominje putovanje, jer hadis je naveden u kontekstu dokaza da je propisan učiti ezan na putovanju, kada je osoba musafir. Uglavnom, šta se dokazuje s ovim hadisom u osnovi? On je dokaz, u osnovi propisan učenje ezana, da je on fard kifaje, kao što smo već spomenuli, znači ima većina učenjaka. Znači, kada neko prouči neko sredini ezan, znači, farz je svim muslimanima da u mjestu gdje žine muslimani da se prouči ezan. Kada ga neko prouči, spada odgovornost i grijesa ostalih. Vidjet će ovdje naravno kad su u skupini. Dobro. S tim da, naravno, učenjaci, to smo već govorili, ako jedno mjesto veliko, ogromno i nije dovoljno da se uči samo jedan ezan, klanja se na više mjesta, onda treba propisano da se postavi više muezina, odnosno da se uči ezan na više mjesta, kao što danas praksa, jel? Pošto su veća mjesta, veći gradovi, čak u nekim selima se imaju dvije džamije, uči se po dva ezana. Naravno, možda ne za sve namaze. Dobro. Sa ovim hadisom također dokazuje da se ezan ne uči osim kada nastupi namasko vrijeme, odnosno da nije ispravno, da nije valjan ezan ako se uči prije nego što nastupi namasko vrijeme. To jest, znači, mora nastupiti već da uđe ona minuta koja se računa da je nastupila namasko vrijeme, pa da se uči ezan za taj vakat. Naravno, već smo govorili o tome da učenje ezana je propisano samo za 5 vakata namaza, ezan i kamet. Za ostale namaza se ne uči. I oko toga skoro da nema razilaženja. A ovdje govorim, znači, kada se uči, kada nastupi namasko vrijeme. I naravno, to je sasvim razumljivo i logično, jer ezan se uči zbog toga da se obavijesti muslimani koji živi u toj sredini da je nastupilo namaz, da je nastupilo namaz, ušlo namasko vrijeme za određeni namaz. Pa ako se učilo prije toga, znači namaz, znači, odnosno ezan ne odgovara za taj vakat. I zbog toga kaže la je sihu, znači la su neispravni, valjan ezan koji se uči. Znači, što znači, ako bi osoba proučila ezan prije namaskog vremena i poslije se postavi da je greškom proučio, propisan ponovo da prouči ezan. Da bi se brojalo da se proučio ezan. Ne da se kaže, hajde, nema veze, hajde, malo se ranije učio, nema veze, idemo dalje. Nego je propisan da se, znači, od onog momenta kada je nastupilo namasko vrijeme, da se ponovo prouči ezan. Osim što imamo poznato razilaženje oko učenja ezana za sabah namaz. Pa su neki učenjaci rekli dozvoljno učiti ezan za sabah namaz ranije. Mislim da je taj stav, ne znam da smo o tome govorili prije, da je taj stav merđuh, da je slab. Zbog čega je stvar riješio o hadisu u kojem je došlo da je Bilal učio ezan na kraju noći, a da je Ibn Maktum, da je on učio ezan za sabah namaz. On je poznat hadis mutefeku alejhi. Tako znači da se jasno razdvojilo kada se učio ezan za sabah namaz, a kada se učio ezan za ono koje klanja kjamu lili, koje treba da se hura, da se upozori jedna i druga osoba. Tako da ispravno znači da to nije dokaz da se može učiti sabahski ezan ranije prije nastupanja namaskog vremena. Dobro. Sa ovim hadisom također dokazuju, to smo osnovno što smo rekli, a to je kaže ida hadarete salatu prije toga, naravno da spominu ovdje meselu, sa ovim hadisom dokazuje skupina učenjaka da se ezan uči kada džematlije hoće klanjati, a ne kada je nastupilo namasko vrijeme. Šta im je dokaz? Kaže riječ u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem ida hadarati salatu,
kaže el murad, cilj sa tim riječima huduru fijaliha, kada nastupi vrijeme kada hoćete klanjati, onda pročite ezan. Hoće da kažu, znači, na tom je skupina učenjaka, da je ezan za pet vakata namaza, da se on uči onda kada džematlije hoće da klanjaju. Znači, ako bi nastupila namasko vrijeme i prođe pola sata, sat vremena, jer su oni dogovorili se da odgodi namaz, klanja ga poslije, da je propisano, znači učite ezan neposredno pred klanjanje farz namaza, a ne kada nastupi namasko vrijeme. Znači, ne kaže, znači sa ovim hadisom dokazuje, ne da se uči kada nastupi namasko vrijeme, nego kada hoće džematlije klanjati. Oko toga naravno ima razilaženje. Druga skupina kaže da je osnova, druga skupina učenjaka, da je osnova da se uči kada nastupi namasko vrijeme. Bez obzira kada će poslije klanjati. Hoće klanjati za sat, vremena, pola sata, odgoditi ga do trećine noći, ako jacija i tako dalje. I breti u tome, znači nastupila namasko vrijeme, tada se uči ezan. Sa čime dokazuju oni koji kažu da se uči ezan prije nego što će se klanjati namaz. Ovo govorim, evo recimo klasičan primjer, kad mi sad htjeli da klanjamo jaciju ovdje, nastupla znači jacijsko vrijeme, a dogovorili smo nećemo klanjati jaciju odmah, nego hoćemo odgod za da klanjamo pred kraj prve tešine noći. Jel treba učiti ezan odmah čim nastupi namazsko vrijeme jacije ili ga treba učiti prije nego što ćemo klanjati u džematu? O tome riječ. Znači. Skupina učenjaka smatra da je ispravnije da se uči, da je bolje da je suneta učiti, znači prije nego što se počne klanjati, a ne kada nastupi namasko vrijeme. I on to dokazuje sa hadisom, dosta smo ga spominjali, u rivajat kod Buhari je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada su trebali klanjati podni namaz i kaže bili smo na putovanju, hadis od Ebu Zerra Gafarija, kaže pa je muezin htio da prouči ezan za podni. Pa kaže njemu poslanik sam kaže ebrid, znači sačkaj, ne uči dok malo ne zahladni. Kaže pa je prošlo malo vremena pa je opet htio muezin da uči. Pa mu je opet rekao kao ebrid, znači sačkaj još dok malo zahladni vrijeme. Pa kaže kad je prošlo vremena, kad se promijenilo, promijenilo se znači i boja sunca i zahladnilo je. Uglavnom poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači odgađaju nekoliko puta da se da uči uopšte ezan. Da je propisano da se uči ezan kada nastupi namasko vrijeme, rekao proučite vi sad ezan, ali ćemo klanjati poslije. Nego mu je rekao znači sačekaj znači dok bude još dok zahladni vrijeme. Onaj poznati propis znači u vrućim sredinama, toplim sredinama da je mustehab po većini učenjaka da se odgodi klanjanje podne namaza dok ne zahladne, znači pred samom kindi otprilike. Pa je pojasnio poslanik sam zašto to, kaže inače detel harfi min fejhi džahennem, žestina vrućine je od zadaha džahennema. Pa kaže iza šedel harufa abridu bisala, pa kaže kada bude velika vrućina odgodite klanjanje namaza. Dok recimo Ibn Ređeb kaže pravi spoj, kaže iz ovog hadisa se može razumjeti po pitanju, znači po pitanju podni namaza i po pitanju jacije namaza, da se uči ezan prije nego, ako se odgodi namaz, ne klanja se na početku namazskog vremena, da se uči ezan neposredno prije klanjanja farza u džematu. Dok je osnova da se uči ezan kada nastupi namazsko vrijeme. Pa tako kaže, zavisi, kaže gdje se klanja. Ibn Ređeb kaže, ako su muslimani na putu i klanjaju džematu, tada znači treba učiti ezan kada hoće klanjati. Nevezano znači za namasko, nastupanje namaskog vremena. Međutim, kaže, kada su u naseljenim sredinama, kod svojih kuća, u naselju, onda se uči, kaže ezan, kada nastupi namasko vrijeme. Hoće da kaže da je to spoj između hadisa u kojima je došlo kada se uči ezan, kada nastupi namasko vrijeme i ovi hadisa u kojima je došlo da se razumije da nisu učili odmah ezan, nego prije samo klanjanja u džematu. Ovo što spomenuli Ređeb ima smisla, ima osnova, s tim da se ovo može još i produžiti na to da recimo ako skupina muslimana ne klanja u džami, u džematu gdje se uči ezan, nego klanjaju negdje u nekoj kući, na nekom mjestu gdje su oni okupili, bez obzira što nisu na putovanju, da je bolje da uči ezan nekada nastupi namasko vrijeme, nego neposredno prije nego što će klanjati u džematu na osnovu ovog što sam spomenuo dokaza. Dobro, uglavnom s ovim hadisom također dokazuje se da je propisano učiti ezan musafiru. I zato imam Buharija sa ovim hadisom naslovio poglavlje u svome sahihu,
Pa kaže babu men kale li uedin fi seferi mu edinu vahid. Kaže poglavlje ono ko kaže da uči ezan na putovanju jedan mu ezin. A to misli na ovaj hadis. Ili kaže babu ezan ili musafirin. Poglavlje o ezanu za musafire. I da kanu džematen voli kame. Kaže kad klanjaju džematu i učenji kameta. Pa je spomenuo rivajet ovaj od Malik ibn Huvejrisa u kojem je došlo i da entuma harečtuma, ovdje riječ znači od dvojici, dvije osoba, kada i da entuma harečtuma, kada vas dvojica izađete, fe edina, thume akima, zatim kaže proučite ezan, proučite i zatim i kamet, kaže thume li umekum, li umekuma ekberukuma, i kaže neka vas predvodi u namazu onaj koji je stariji od vas dvojici. Riječ o dvije osobe. Ovaj hadis je vrlo bitan, sam se dokazuje, znači više mislila. Prvo, propisano učenje ezana i kameta na putovanju, i čak su dvije osobe pitanje. Druga, da je najmanji broj ljudi u džematu, to su dvije osobe. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tretirao ovdje njih dvojicu da klanjaju u džematu. Znači imaju, a to je vrlo bitna stvar, znači ima poznato razilaženje učenjacima koji je skupina broj ljudi koji se tretira najmanji u džematu. A to ima, ta mesela ima bitnost i vezano za džumu namaze, koji je najmanji broj džematlija da bi klanja, treba biti da bi bilo propisano se klanja džuma namaz. Uglavnom, znači, a to je jedan od rivajeta koji je došao. Ili kako je došlo u drugom rivajetu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima rekao, kaže tu Malik ibn Huvejris, kaže da sa fertuma, kaže kada putujete vas dvojica, fezina wa qima, fručite ezan i kamet, vali umekuma, ekberukuma, i neka vam kaže, neka vas predvodi onaj koji je najstariji od vas. Uglavnom svi ovi rivajeti, zbir ovih rivajeta, ovaj drugi je kod Tirmizija, svi ovi rivajeti, hadis je vjerodostojan naravno koji je kod Buharije, i kaže imam Tirmizi, kaže vali alayhi inda akthar ahli ilm, i kaže po ovom hadisu se radi kod većini učenjaka, ehtar ladan fi safar, odnosno da je propisano učenje zana na putovanju. Dobro, također u drugim hadisima je poznato da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bio na putovanjima, mnoštvo raznih prilika imamo da je uvijek, znači kada su klanjali, navodi se da su učili ezan, da su učili kamet, bio na putovanju, znači bio u svojoj sredini gdje živi, gdje stanuje. I naravno, nema potrebe da to naglašavamo. I zašto je bitan ezan? Zato što je ezan je od obilježa vjere, vanjskih obilježa vjere, da su tu muslimani, da oni klanjaju, da javno ispoljavaju vjeru i tako dalje. Znači, zato kažemo i namaz, znači koji se javno ispoljava, i ezan koji se čuje, su od jasnih vanjskih obilježa vjere. Kaže ibn Mundir, ezan vel kametu vađiban, učenje ezan i kameta, kaže, vađib, ala kuli džematin fil hadari ve seferi, svakom džematu, bili na putovanju, bili u mjestu stanovanja. Lijeni ne bio san emera bil ezan, kaže, jer je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se uči ezan, vo amruhu ala fard, a njegova naredba, kaže, se svodi na fard, da je farza, odnosno da je vađib, da je obaveza. Dobro. Sljedeći hadis nam dolazi 20. po redu. 197. govori o propisanosti davanja vremena, odnosno pravljenja određenog vremena, čekanja između ezana i ikameta. Kaže ibn Hadžer, prenoseći ovaj hadis, kaže van Džabir radijallahu anhu, ana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem qal li Bilalin, kaže u Džabir spomenuo se da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Bilalu, idha edente feteresel, kaže kada proučiš ezan ili kada učiš ezan, feteresel, znači sporije ga uči, ne žuri. Vojda akamte fahdur, a kada učiš i kamet, brže ga uči. Vaj'al bejnel edanike wal ikametike kadre ma jefragul akilu min aklihi. I kaže, učini da između tvog ezana i tvog ikameta bude period koliko je dovoljno da onaj koji jede hranu završi sa hranom, sa jedenjem, sa obrokom. El hadith, kaže ovo je hadis, odšeđe da kaže, znači ima ostatak hadisa, nije ga kompletnog navodio Ibn Hadžer. Ravahu Tirmiziju, wa da'afahu, navodi ga Tirmizi u svome džamiju i kaže da je hadis daif, da je slab. Kompletan hadis je sljedeći, da je, znači od Džabra se prenosi, da je poslanik sada rekao Bilalu, ja Bilal, o Bilal. I da Dente Feteresel kaže, kada učiš ezan, polako uči, sporije,
fi ezanike, prilikom učenja ezana, veda kante fahdur, a kaže kada učiš i kamet, brže uči kamet. Vođe albejne ezanike u ekametike, kadre ma jefrahu lakonu neklihi, kao što je prijetotom, i kaže, učini, kaže da između tvoga ezana i tvoga ekameta, kaže, bude period koliko je potrebno da onaj koji jedi završi sa jelom. Vašaribu mi šurbihi, i onaj koji pije da završi sa pijenjem. Val ma'tesiru i da dehal li kadaj hađati, i onaj kaže koga je jedna od dvije prirodne nužde natjerala, kaže da završi sa obavljanjem prirodne potrebe. Vala tekumu hata teravni, i nemojte ustajati, znači da se safate, da se pripremite za namaz, hata teravni, sve dok mene ne vidite. Znači, ovo je kompletan hadis. Ibn Hadžer ga je skratio. Kaže Tirmizi za ovaj hadis, kaže ovaj hadis, kaže Anđabir, kaže la na'arifuhu illa min hadel veđ. Nije nam poznat hadis osim u ovom veđu, znači u ovom lancu prenosilaca. Min hadithi Abdul Mun'im. A to, kad se to kaže, to znači da je hadis fard, da je došao, znači, u jednom lancu prenosilaca. Kaže, vahuva isnadu međhulin, kaže, a lanac prenosilaca ovog rivajeta je, kaže, sened međhula, nepoznatog ravije. Abdul Mun'im, šejhun basrijun, a kaže, Abdul Mun'im je, kaže, poznati šejh Basri, što znači da ima u njemu određene slabosti. Uglavnom, Abdul Mun'im, to je Ibn Nu'aym Esvari, za njih Buharija kaže munkerul hadis. A kad Buharija za njih kaže da je munkerul hadis, znači to je jako teška ocjena, negativna ocjena. Znači da je jako slab ravija. Kaže Nesaj lej sebi thika. I tako dalje navodimo, Ibn Hibban kaže munker al hadis džidda, znači jako slab ravija i hadise koji prenosi la juhteđu bihi, ne dokazuje se s njegovim, sa tom ravijom i sa njegovim hadisma koji prenosi. Uglavnom, znači problem tom hadisu je to, znači ovaj ravija, također Jahja ibn Muslim, koji je u stvari šejh ovda Abdul Mun'ima. Zadnji kaže imam aha, lej se bi thika, nije pouzdan. Što znači imamo dvije slabosti u ovom, ovom hadisu. Nesai kaže da je međhul. Da je međhul, znači nepoznat. Znači nepoznat njegovo stanje, pouzdanost. Uglavnom, problem je što je medarul hadith. Medarul hadith, znači ostali, znači svi koji prenosi taj hadis dalje, svi moraju prenijeti preko ravije Jahja ibn Muslima. A on je, znači, nije pouzdan. I međhul nepoznat. Što znači da je hadis sa svim ostalim rivajetima kojim preneseno od njega, da vraća se na njeg u osnovi, da je hadis jako slab. Znači, kompletno ovaj hadis, on je jako slab. A onda imamo ovaj dodatak koji na kraju hadisa što spomenuo. La tekumu hata teravni, kada kaže poslanik nemojte ustajati, sve dok mene ne vidite, ova rečenica je došla u drugim hadisima. To je vjerodostojno, to je došlo vjerodostojno. A onda što se tiče ovog hadisa imamo drugi rivajeta. Hadis od Ebu Hureyre, od Omer radijallahu anhu, a to da se njegove riječi. Svi ti hadisi koji se prenose u ovom kontekstu, pravljenje pauze između ezane i kameta, svi hadisu, kaže, kulluha vahije, svi hadisu jako slabi. Znači, ne mogu se dignuti na stepen da bi se sa njima podupirao drugi hadis. Uglavnom, znači, sad da rezimiramo, znači, svi hadisi u ovom kontekstu su jako slabi. I ne može se sa njima dokazivati ovo pitanje. A onda, sa druge strane, značenje tih hadisa, značenje ovog hadisa osnovu koju smo naveli, je ispravno. Znači, koje je značenje? A to je, u stvari, znači, da pravljene pauze između jazana i kameta, i to je od nekih, kaže, umumatu šarija. Znači, to opće poznati pravila i principa šerijata, odnosno od mekasida, ciljeva namaza i kameta, što su poslani da se uče uopšte, ako se neće napraviti pauza među njima i tako dalje. Dobro, uglavnom, sa ovim hadisom, on se navodi, znači učenjaci ga navode i uzma ga kao argument. Iako on slab, jako slab, sa njim se dokazuje, znači to je jedino, najvredostojnije što imamo po ovom pitanju. A značenje je ispravno. Sad Isus dokazuje, znači, da muezin kada uči ezan, da treba da uči polako ezan. A kada uči kamet, da požuri sa učenjem kameta.
I to je sasvim normalno, sasvim logično. Zašto? Zato što je učenje ezana poziv onima koji nisu prisutni, koji nisu u džami, obavijest njima je poziv njima da dođu na namaz. I u tom slučaju, znači, priliči normalno, sasvim logično da se uči polako da bi se obavijestili ljudi koji živi u okolini džamije ili mešida. Za razliku od ikameta, ikamet se uči onima koji su već došli u džamiju, prisutni su, da se stavi njima do znanja da će se sad, da se treba posafati, da će početi namaz. I zbog toga nema potrebe da se razvlači, da se dugo uči. I zato ikamet je, ono čemu je većina učenjaka, uči se kratko, skraćeno. Ne uči se kao ezan u punoj formi, po četiri puta ili po dva u parnom broju. Već smo imali te hadise. Uglavnom, što je došlo, jedino što je došlo vjerodostojno ovdje, to je došlo od Ibn Omera radijallahu anhuma, a bilježi se u Musannefu kod Ibn Abi Šejbe, a to je, kaže, kane Ibn Omer jahdimul ikame, kaže Ibn Omer bi, kaže, učio brzo ikamet, znači skraćeno i brzo bi učio ikamet. Što, s čime se može dokazivati, jel, opisanost ovog što smo ovdje spomenuli. A hadis je u tom kontekstu jako, sad već sam to spomenula. Uglavnom, znači, Ibn Hađar navio ovaj hadis ovdje s kojim ciljem, kao nešto najvjerodostojnije što ima po pitanju toga, da je propisano da muezin koji uči obično ezan i kamet, da treba, znači, napraviti pauzu između ezana i kamete i da ne treba da žuri u tome, nego da dadne vremena ljudima da završi od potreba, aktivnosti koje su imali u učenju ezana. Prilikom učenja ezana, ako je neko jeo, pio, ako je neko imao potrebu da ode u WC, u klozet, da obavi nužu, tako da ima za te potrebe, ima vremena, a onda opet, znači, treba uzeti abdest, treba doći, znači, i da prispije na početak namaza. A oni koji nisu imali te potrebe, oni će doći, naravno, u drugom kontekstu iskoristiti. Doći klanjači ili tahijetul mešed ili sunete prije toga, ili doviće, sjediće, učite Kur'an i tako dalje. Tako, znači, da ova pauza, znači, bez obzira što je došla u jako slabim hadisima, ona je i takako potvrđena u samom značenju, poimanju učenja ezana i kameta. Pa zato kaže ovdje Abdullah Fevzan, kaže, hadisu in kane i snaduhu daifan, kaže, iako je hadis, kaže, slab, kaže, ila nel mana, eladi min ađile i šuri, aladan, i uqavvihi, kaže. Ali značenje, zbog čega je propisan učenje zana, kaže, pojačava i diže ovaj hadis, odnosno njegovo značenje se uzima prihvatljiv i ono što je došlo u tekstu hadisa. Dobro. S tim da imamo ovam sa druge strane, imam Buharija, recimo, u svome sahihu, u poglavlju kada govori hadise o ezanu, na slovu jednog poglavlja kaže kem bejne ledani veli kame, koliko je, znači, treba biti vremena između ezana i kameta. Pa je na tom mjestu spomenuo hadis vjerodostojan. A to je hadis od Abdullaha ibn Mugafela. Kaže bejne kulli ezanejni salatun, poznati hadis u kojem je došlo, kaže između, kaže, svaka dva ezana je namaz. Dva ezana, misli se ezana i kameta. I kamete ovdje nazvane ezanom. Je namaz. Što znači da treba najmanje ostaviti, znači da se klanja dva rekata. I s time dokazuje propisano da uopće treba, znači, da je propisano da se pravi pauza, u tome je poenta. I također hadis od Enesa radijallahu anhu. Da bi ashabi klanjali, da bi klanjali dva rekata nakon što se prouči ezan za akšam namaz. A mi znamo da je, kao što kaže Ibn Battal u komentaru Buharinog sahiha, da je najbrži namaz koji se klanja poslije ezana je akšam namaz. Ako je najbrži namaz i najprije se klanja farz namaz, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem pravio pauzu, i to došlo vjerodostojnim hadisima, da bi ostavio pauzu i bilo bi vremena da ashabi koji su htjeli, iako to nije potvrđeni sunet, koji bi htjeli da klanjali bi dva rekata prije akšama. Ako je to tako pravio pauzu između ezana i kameta za akšam namaz, onda drugi namazi je ni babe aula još preče da se pravi pauza, i to veća pauza. Tako da je to kod nas ova praksa što imamo, jel, u džamijama, u mešidima, da se napravi pauza, i to poznata
poznata, mislim, zapiše se, odredi se koliko je vremena, recimo na sabahu uopće bude najduže 20-tak minuta između ezana i kameta. Na podne također bude duže 15-20 minuta, zavisno normalno kako u kojim sredinama, kojim državama. Tako, znači, za ostale namaze, pravljenje te pauze i da se ona čak i napiše, naznači, da bi ljudi znali, da bi se mogli orijentisati u red svoje vrijeme. Znači, ona ima osnova. Jer smisao učenja zana i učenja kameta je baš ovo ovdje što je spomenuto u hadisu, iako je hadis slab. Dobro. Nakon ovoga dolaze nam hadis, ko prati, mene pozorite kad pruži 45. Hadis sljedeći govori o propisanosti uzimanja abdesta onome ko uči ezan. Kaže Valehu, a to je kome? Tirmiziju. A ne bi Hurajreta radijallahu anhu, ene nebije sallallahu sallam kale la ju ezinu illa mutavaddiun. Kaže da vjerovjesnik sallallahu sallam rekao, kaže, ne uči ezan osim onaj koji je pod abdestom, koji ima abdest. Wa da'afahu ejda, i kaže, Tirmizi je također ocjenio ovaj hadis slabi. Znači, bilježi ga Tirmizi u svome džamiju, ili sunenu, kako ga drugi zovu. Zašto je hadis slab? Ima tri slabosti. I zbog toga jako slab. Zato što imam Zuhri, koji prenosi od Ebu Hurere, imam Zuhri nije čuo hadis od Ebu Hurere. Ima Zuhri, Šehab Zuhri, koji imam Ehl Sunne val Džema, imam Muhadisa, jedan najveći imama u hadisu, znači on nije čuo od Ebu Hurere, a tako došlo, znači, u samom rivajetu, u senedu ovog hadisa, da Zuhri prenosi od Ebu Hurere. Zašto? Zato što ima Zuhri rođen 51. po Hidžri, a Ebu Hurere preselio 59. Znači, iako je bilo moguće da je čuo od njega hadis, međutim nije potvrđeno da ima Zuhri prenio hadis od Ebu Hurere. Dobro. A onda imamo drugu slabost, a to je veli divni Muslim u rivajetu. A on je poznat po tedlisu, takozvani tedlisu tesvije. Radili smo te vrste tedlisa i a u hadisu je također spomenuo, znači on je mudelisa, a rivajet od njega hadisa Sene se prenosi da on kaže an, znači ne kaže haddetena, pričao mi je, nego kaže an, prenosi od, što znači da ima tedlisa. To je druga mahana, druga slabost. Treća slabost je Muavije ibn Jahja, ravija treći, koji, za koga kaže ibn Ma'in, kaže lejse bišej'in, kaže nije ništa, odnosno, znači nepouzdana osoba u hadisu. Kaže Ibn Adi, kaže Ametu rivajatihi fiha nezar, većina, kaže, njegovih rivajata hadisa što uopće prenio, kaže, su upitni. Ibn Hibban kaže munkeru hadis, kaže, prenosi munker jako slabe hadise. I tako da ne navodim, uglavnom ravija je slab. I za njeg Ibn Hajar kaže u takribu da u stvari ono što prenosi, kaže ma hadete bi šam, ahsan mima hadete bi rej, kaže ono što je prenosio od hadisa u Šamu, dok je bio znači u Palestini, u Siriji, kaže to me na boljem stepenu nego što je prenosio u gradu, u Reju, gdje je bio živ u tom gradu, a sve je slabo je, otprilike. Dobro, uglavnom ovaj hadis je jako slab. A kaže Tirmizi, kaže hada esahu min al hadith. Evo, znači imamo drugi hadis, koji hadis drugi se prenosi, a to je da Tirmizi prenosi hadis od Ebu Hurere, da su to riječi Ebu Hurere mevkufen. A to je u stvari, Ibn Šihaba kaže da je Ebu Hurere rekao la junadi bi salati ila mutavaddi, kaže ne treba da uči ezan osim onaj koji ima abdest. Pa kaže Tirmizi, kaže ova drugu što navio ovaj rivajet, kaže hada sahu min hadisa, kaže ovo je vjerodostojnije od prijetnog hadisa. Međutim, i taj hadis je munkatija, zbog čega? Znači, zbog prekida lanca prenosilaca. Uglavnom, u svakom slučaju, znači, svi hadisi, znači, i mevkufen i marfuan, da je to izgovorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i da je to izgovorio ashab, sve je slabo po ovom pitanju. Znači, propisanost učenja ezana pod abdestom.
Zašto ga Ibn Hadžar naveo ovdje? Zato što znači, ako da je ovaj hadis vjerodostojan, to bi bio znači dokaz da je uslov za učenje ezana, svejedno znači bilo mustehab ili vađib, da osoba muezin bude pod abdestom. Međutim, znači, nema ništa po tom pitanju vjerodostojno, već sam spomenuo. S tim da se može reći da je to mustehab uopćeno rečeno za bilo koji vid ibadeta da se radi mustehabe da se ima abdest. Znači da je preporučeno, a ne da je to, znači da imamo konkretan dokaz, kažemo da je to od suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako da neki učenjaci dokazuju sa jednim indirektnim hadisom ovaj propis. A to je, kao što imam Nevevi to dokazuje, imamo hadis vjerodostojan, bilježi ga Abu Davud, Nesai, Ibn Mađe i Ahmed, hadis je vjerodostojan, u njemu je došlo od Muhađira ibn Kunfuza. Kaže, došao sam do vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, a on je mokrio. I kaže, poselamio sam ga, nazvao sam selam. Felem je rudde alejhi hatavada. Kaže, on kaže, nije, kaže, poslanik sallallahu njemu nije odgovorio na selam. Kaže, thumma tazara alejhi, zatim mu je, kaže, spomenuo opravdanje zbog toga. Kaže, inni karihtu en ezkurellahe, kaže, ja mrzim, ne volim da spominjem Allaha ila ala tuharin, osim, kaže, da budem pod taharetom, pod čistoćom, znači, da imam abdest, ili, kaže, u rivajetu ala taharetin. Hadis je vjerodostojan, ima više rivajeta, pa kaže, ima Nevevi, kaže, esahu ma juhteđu bihi, kaže, najvjerodostojniji sa čime se može dokazivati, šerijetu taharetin, dan, kaže ovaj hadis, da je propisano imati, znači, imati abdest, ono ko uči ezan, je ovaj hadis, što smo malo prije spomenuli, a ne ono što je Ibn Hadžar naveo u Bulugh Maramu. Dobro. A onda imamo razilaženje učenjaka da li je dozvoljeno osobi koja je u stanju džunubluka da uči ezan. Prvi stav učenjaka, oni koji kažu la je siho na danu džunubluka, nije valjan ezan koji prouči osoba u stanju džunubluka. Znači, što znači nije mu ni dozvoljeno i ako prouči nije valjan. Dokazuju još i sa ovim hadisom. S tim da je hadis jako slabio, tako da je dokaz jako slab. Drugi stav učenjaka koji kažu da je dozvoljen i da je valjan. Da je dozvoljen i valjan abdest, pardon, ezan koji se uči osobi koja je u stanju džunubluka. Kaže Ibn Kudame da je većina učenjaka ovog umeta na tom stavu. U svojoj knjizi Al-Mughni. Većina učenjaka na tom stavu. Kaže, zašto? Kaže, lenel dženabete, kaže, ehadul hadeseim. Kaže Felem, kaže temne sihatel zan, kaže zbog toga, kaže, znači osoba džunubluka ili ako nema abdesta, ako je dozvoljeno osobi koja, znači ako je dozvoljeno osobi da uči ezan koja nema abdesta, dozvoljeno koji je kao stanju džunubluka, jer je jedno i drugo vid nedostatka, znači oni propisani čistoće za obavljanje ibadeta. Ako nije, znači, ako nema smetnje da se uči ezan u nedostatku jedne vrste čistoće, nema smetnje i u drugoj. U svakom slučaju problem, pojenta je ovdje da nema dokaza da je to zabranjeno. Sin da Ibn Tejmije kaže da je mekruh učiti muezinu koji je u stanju džunubluka kada uči ezan. A dok imama Ahmeda se prenosi zabrana, kaže da je haram, da nije dozvoljeno, da nije valjano. Sin da od njega ima i drugi rivajet. Dobro. Sljedeći hadis, odnosno imamo dva hadisa, koji govori o tome, pravila se razlika između onog ona koji prouči ezan, jel on mora proučiti kamet, ili nema smetnje da jedna osoba prouči ezan, druga prouči kamet. Kakav je propis toga? Pa Ibn Hadžar ovdje spomenuo dva hadisa, sa kojima se dokazuje jedno mišljenje i suprotno mišljenje sa drugim hadisom. Da kaže Valehu od Tirmizija se prenosi opet, kaže an Ziyad ibn Haris radijallahu anhu, od Ziyad ibn Haris se prenosi da je rekao, kaže Rasulullah sada je Allahu poslanik rekao, wa men ezzene fehuva yuqim, kaže, ko prouči ezan, on uči i ikamet. To je tekst hadisa, riječ poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, wa da'afehu ejda, kaže, imam Tirmizi također ocijenio slabim i ovaj hadis.
voli Ebi Davude. A kaže Ebu Davud, u svome su ne prenosi, fi hadithi Abdullah ibn Zaid, u hadisu od Abdullah ibn Zaida, mi znamo Abdullah Zaida po tome što je preko njega došao, on je onaj koji sanjao učenje Ezana i propisano da Ezana je preko njega došla, znači u osnovi kada je naveden tekst Ezana, spominjali smo te priče, odnosno događaje koje se desili. Kažu u hadisu, znači od Abdullah ibn Zaida, ennehum kale, ene ra'eituhu, znači ja sam ga vidio, ja sam sanjao učenje Ezana, Janil Edan, kaže, misli se na Ezan, kako, znači kako se uči Ezan, u one kuntu riduhu, kaže, ja sam želio, htio, volio da učim Ezan. Kale, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, fa aqim ente, pa mi je rekao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ti, kaže, prouči kamet. Wa fihi da'fu neida, kaže, i u ovom hadisu ima slabosti. Pojenta znači da jedan i drugi hadis imaju slabosti, da su slabi. U jednom je prvom rečeno, znači onaj ko uči Ezan, on treba da uči i kamet. A u drugom je rečeno, znači da Abdullah ibn Zaid, da on nije učio Ezan, nego njemu rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da prouči i kamet. Ovdje imam jednog ravija, a to je Zijad ibn Harith, Sudaji. A to je u stvari jedno pleme, Suda je pleme iz Jemena. On je živio poslije u Egiptu, dao je beju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i proučio je Ezan ispred njega. Tražio poslanik da prouči Ezan ispred njega da vidi kakav mu je glas. Ima jedan dugi hadis koji se prenosi od njega, kako je on primio islam. Uglavnom, za njega je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže inneke muta'un fi qaumik, kaže ti si onaj koga ljudi slušaju u tvome narodu. Ja eha suda, kaže o brate, ovih koji su svoga plemena suda. Uglavnom, vezano za njega, znači nema nešto posebno, osim da je ovaj hadis ovdje što se spominje ovdje, znači jedan od rijetkih hadisa koji spominje ovdje, prenosi se, to je ovaj hadis vezan za Ezan i kamet. Što se tiče ovog prvog, znači hadisa, o Zijad ibn Haritha, koji bilježi Tirmizi, također njega bilježi Ebu Davud i Ahmed i Bejheki. Problem je što taj isti hadis koji prenosi i Ebu Davud i Ahmed i Bejheki došao u rivajetu od Abdurrahmana ibn Zijada. Abdurrahman ibn Zijad poznat je pod imenom Afriqi. Afriqi znači iz Afrike. A on je poznati slabi ravija. Opće poznat, znači, od muhadisa da je slab ravija. Pa zbog toga Ibn Hadžer najvjerojatnije nije spomenuo ovaj hadis. Nije spomenuo ovaj hadis, iako spomenuti u više zbirki, zbog ovog ravije, Abdurrahman ibn Zijada Afriqija, jer je on slab kod učenjaka hadisa. A zanimljivo da ovaj ravija, Abdurrahman ibn Zijada Afriqija, da je on jedan od ravija koji prenosi onaj dodatak u hadisu, da će se ovaj umet razići na 73 skupine, sve će u vatru osim jedna, a ta jedna koja, kaže da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže ma ana alayhi al-yawm wa ashabi, ono na čemu sam ja danas i moji ashabi. Taj dodatak se prenosio od Abdurrahmana ibn Zijade Frikija. Tako da ispravno da je, znači, gledaj sa strane lanca, sa strane ravije, da je slab taj dodatak. Međutim, sa strane značenja, opće prihvaćen kod ehle sunne vel džemaa. Dobro. Uglavnom, ovdje je Ibn Hađer opet, znači, skraćeno spomenuo ovaj hadis, jedan i drugi. Uglavnom, nam je bitno ovdje da se razumije ova poenta ovdje hadisa, da jedan govori o tome da je propisano koji uči Ezan da prouči i kamet. U drugom je došlo, a to je od Abdullah ibn Zaida. Duži je hadis također skraćeno Ibn Hađer naveo, a to je, kaže, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači ona je poznata priča, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, imao više verzija, solucija, šta će, kako da obznani ljudima da dolaze na namaz, ono početku kad još nije bio propisan ezan. Pa kaže, da je njemu došlo u snovima ono što je sanjao, to smo spominjali smo taj događaj, kako se uči ezan, pa kada je obavijestio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže njemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači Abdullah ibn Zaidu, kaže elqihi ala Bilal. Znači, prenesi taj jezan koji ću u snovima, prenesi ga Bilalu. Pa je ga on prenio Bilalu. Kaže, fe ezene Bilalu. Pa je Bilal proučio jezan.
Fahala Abdullah NRA2, pa on kaže, ja sam ga, kaže, ja sam sanjao taj ezan. U anakuntu ridu, ja sam želio da učim ezan, što ja sanjao. Fahala Fahakimente, kaže, pa mu je poslanica rekao, kaže, ti priuči kamet, znači Bilal će ezan, a ti priuči kamet. Tako da imam Ahmed je došao, Fahakim, kaže, Fahakame huve u adana Bilalu. Znači, u rivajetu kod Ahmed je došlo, znači, u trećem licu, kaže, i kamet je učio Abdullah ibn Zaid, a Bilal je učio ezan. Što znači da je ovo u ovom drugom hadisu opričanom u prvom hadisu. Ali problem u svemu ovome, šta je problem, da su oba hadisa slaba. Slabost ovog hadisa drugog, kod Ebu Dauda, je Muhammed ibn Amr Vakifi, a to u stvari Ebu Sehl. A on je slab ravija. Da ne vodim koji za učenjak spomenuo da je slab ravija. Zbog njegove slabosti ovaj hadis je slab i zato je Ibn Hađar spomenuo da je hadis slab. Kakav onda propis toga? Znači imamo tu kontradiktornu stvar. Sa hadisom Zijad ibn Haris, ovim prvim hadisom, sa njim se dokazuje da je najpreće onaj da prouči kamet, onaj koji proučuje ezan. Odnosno, neki učenjaci koji rade po tom hadisu kažu da nije ispravno, da nije valjano da uči i kamet neko drugi mimo ono koji proučuje ezan. Da je hadis vjerodostojan, imalo bi znači osnova da se dokazuje ovaj propis. Pošto je slab hadis, znači da kažemo da nije dozvoljeno, da je haram, to je jako daleko. Što da kažemo da je mekruh, i to je upitno, jer nema dokaza. Po drugom hadisu, znači dozvoljeno da jedna osoba prouči ezan, a druga prouči kamet. Znači po ovom hadisu Abdullah ibn Zaida. S tim da i onda slab hadis. Međutim, šta ga podupire? Podupire ga osnova. A to osnova znači, osnova da je dozvoljeno. Znači, trebalo bi imati dokaz da nije dozvoljeno da jedna osoba prouči ezan, jedna je kamet. A imamo još jednu drugu stvar, da su to dva razdvojena ibadeta. Jedno je učenje ezana, jedno je učenje kameta. Znači, nisu spojeni ibadeti. Znači nisu spojeni, pa da, znači kažem, ako bi jedna osoba proučila ovo, a druga proučila ezan, jedna je kamet, da se narušava sam ibadet. To su dva različita ibadeta, tako da nima smetnije da prouči dvije različite osobe. Dobro. A neki učenjaci smatraju da postupak Bilala Ebu Mahduri, da je taj hadis snažniji, jači, iako su oba slaba. Taj hadis je slabiji od Abdullah ibn Zaida, znači ovaj drugi hadis, da je on jači, znači manje je slab u odnosu na prvi hadis, da je zbog toga preče da se radi po njemu i da je spravni raditi po njemu. U svakom slučaju, znači ima širine, jer nije došla nikakva zabrana, ni kerahijet da odvojen uči, da onaj ko uči ezan mora učiti kamet, nego da ima širine u tome. Allah zna najbolje. Poslije toga što nam dolazi, imamo još 2-3 hadisa vidimo za ovo, tako da prekinćemo ovdje, jer nam poslije ova 2 ili 3 hadisa imamo. Koliko nam ostalo još hadisa ima kod vas? U ezanu? 3 hadisa. Ide do 4. Da. Dobro, poslije toga dolazi na šartovi za klanjanje namaz. Dobro, staćemo ovdje pa ćemo onda nakon kraće pauze nastaviti sa drugim predavanjem. Molim Allaha da bude dokaz za nas, a ne protiv nas. I molim Allaha da počasti po vjeri. Andalusam.